Centar Ministarstva odbrane za lokalne samouprave održao je niz promocija dobrovoljnog služenja vojnog roka i vojnog stručnog osposobljavanja za rezervne oficire Vojske Srbije u različitim gradovima u Srbiji. Sa uslovima i benefitima služenja vojnog roka danas su imali priliku da se upoznaju i svi zainteresovani Užičani starosti od 19 do 30 godina. Naime, ovom prilikom uspjeli su da saznaju da pravo stupanja u vojsku, ukoliko ispunjavaju starosne uslove, imaju svi kandidati koji su državljani Republike Srbije i imaju prebivalište na teritoriji iste, na lekarskim pregledima koje organizuje Ministarstvo odbrane, ocjenjeni su kao sposobni za služenje vojnog roka, nemaju problema sa zakonom i do sada nisu odslužili vojni rok. Pored navedenih uslova, kandidati za stručno osposobljavanje za rezervne oficire treba da posjeduju visokoškolsko ili strukovno obrazovanje. Također, pored navedenih uslova, potencijalnim kandidatima predstavljeni su i benefiti koje im nudi dobrovoljno služenje vojnog roka, a kojih ima dosta. Za vrijeme služenja vojnog roka zagarantovana je plata koja sad nešto iznosi oko 40.000, što za tih 6 mjeseci negdje oko, eto, sami neka izračunaj koliko je, može im poslužiti za, ili za školarinu ili za nešto. Mogućnost zaposlenja u strukturama Vojske Srbije kao profesionalni vojnici, također završetkom kurseva, odnosno osnovne obuke za podoficire liderskih i osnovnih kurseva, mogu, znači, steći uslov za unapređenje u podoficire i ostalo. Stiče se tu dosta jako iskustvo, stiču se određene veštine. Kako su prednosti služenja dobrovoljnog vojnog roka neosporne, ne čudi činjenica da u posljednje vrijeme sve više mladih odlučuje da se okuša u ovom pozivu, čemu svedoče i statistički podaci napravljeni na osnovu poređenja broja kandidata primljenih u 2022. godini u odnosu na 2021. Također, promociji održanoj u Užicu prisustvovao je veliki broj srednjoškolaca, od kojih je nemali broj zainteresovan za služenje vojnog roka. Pa prvo, rekao sam da moram da dođem, ali jesam zainteresan. Po meni nisu treba da izbacuju, treba je da vojni rok da bude obavezan, po meni dalje. Pa potrebno je da budemo disciplinovani, fizička sprema naravno, i da volimo državu, da branimo svoj grb. Pa ja ne smatram da nije za žene, na primjer zbog samodiscipline neke, zbog svega tome slično, ja mislim da jeste. Ne smatram da nije za žene. Ja mislim da je to veoma potrebno za, uopšte, za, i za državu, a i za muškarce, da se, što se rekao, malo čeliče. I ja mislim da je dobro služenje roka mnogo dobra stvar. Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Užice nastavit će sa organizovanjem promocija dobrovoljnog služenja vojnog roka u opštinama na teritoriji Zlatiborskog okruga. Sljedeća ovakva promocija održat će se već sutra sa početkom u 10:30 časova u Domu kulture u Čajetini. Svi zainteresovani građani koji ispunjavaju uslove za dobrovoljno služenje vojnog roka mogu se prijaviti elektronskim putem preko portala e-uprave i na šalterima pošta, kao i u Centru Ministarstva odbrane, koji se u Užicu nalazi u zgradi komande iznad crkve Svetog Đorđa i svim opštinskim kancelarijama na teritoriji Zlatiborskog okruga, gdje mogu dobiti dodatne informacije.